Građani su najviše pitali o konkretnim životnim temama. Najviše žalbi je stiglo na male plate i penzije, visoke račune i stanje zdravstva u nekim regionima. A bilo je pitanja i o ekološkoj situaciji, porodičnoj i demografskoj politici i velikim nacionalnim projektima. Predsjednik je priznao da postoje problemi u određenim sektorima koji su uzrokovani domaćim nemarom i spoljnim ekonomskim pritiscima, ali je i naglasio da se Rusija ubrzano oporavlja od udara sankcija. Mi vjerujemo da je veoma važno da identifikujemo pokretače koji mogu pojačati našu ekonomiju, koji nas mogu dovesti do prodora i poboljšanja našeg životnog standarda. Ovo je naš pristup i ovo stoji iza svih naših nacionalnih projekata, zato smo ih i pokrenuli. Moramo transformisati strukturu ekonomije, to mora biti digitalna ekonomija. Moramo razvijati vještačku inteligenciju, dronove, infrastrukturu, ali krajnji cilj je povećanje produktivnosti i to će poboljšati životni standard. Rusija se ne sukobljava sa drugima, već vodi miroljubivu politiku zasnovanu na poštovanju suvereniteta i jednakosti svih nacija. Produžetak sankcija od strane Evropske unije neće odvratiti Rusiju da štiti svoje nacionalne interese, a ovakva situacija najviše šteti zapravo zemljama Evropske unije, koje su do sada pretrpile štetu od 240 milijardi dolara naspram ruske štete od 50 milijardi. Možemo se predati, možemo odustati od naših nacionalnih interesa, ali hoće li biti neke promjene? Možda dobijemo neke kratkotrajne signale, ali neće biti nikakve suštinske promjene. Pogledajte Kinu. Kina nema ništa sa Krimom ili sukobom u jugoistočnoj Ukrajini. Mi smo optuženi da smo okupirali Donbas, to je potpuna besmislica, to je laž, ali Kina nema ništa s tim, a Sjedinjene Američke Države su ipak uvele tarife na njihove proizvode. Možete ih zvati sankcijama, u suštini je isto. Šta sa napadom na Huawei i njihovu veliku visokotehnološku kompaniju? Šta oni žele da učine? Oni žele da osujete razvoj i uspon Kine koja je konkurencija Americi. Isto se dešava i u Rusiji i nastavit će da se dešava. Ukoliko želimo da imamo svoje mjesto u svijetu, samo treba da budemo jaki, posebno u ekonomskom smislu. Tokom direktne linije sa predsjednikom Vladimirom Putinom zabilježen je i neuspješan cyber napad iz inostranstva na telefonski centar emisije.